Poštovanje svima, pratite emisiju Na domaćem terenu. Ovoga puta pričamo o takmičenju koje je bilo u znaku džiu-džice, odnosno prvog Montenegro Opena koje je održano u sali gimnazije Slobodan Škerović. Jedan od glavnih krivaca, uslovno rečeno, za ovu organizaciju je Mladen Jokmanović, on je naš gost i naravno pomenut ćemo kompletnu organizaciju, kakvi su utisci ne samo naših, već i ovih ostalih takmičara iz zemalja, prije svega okruženja, ali naravno bilo je tu i Ukrajinaca, ili tako, bilo je zaista fantastično biti u subotu dio svega toga. Kako ste vi to doživjeli? Hvala na pozivu. Jedan veliki poduhvat za nas, znači prvi brazilski jiu-jitsu Montenegro Open, prvo takmičenje ikad u Crnoj Gori u ovom sportu, koje znači obilježavamo njime deceniju tradicije brazilskog jiu-jitsu u Crnoj Gori i ujedno to je 10 godina od osnivanja prvog kluba Mata Leal. Imali smo zaista pune ruke posla oko organizacije, ali se isplatilo. Uspjeli smo da u Podgoricu dovedemo, znači, pored domaća 4 kluba, da dovedemo, znači, 14 timova iz Hrvatske, iz Makedonije, Ukrajine, Srbije, Bosne i Hercegovine, tako da moramo biti zadovoljni svim što je ostvareno. Na samom početku da krenemo od ideje, kada je ona proistekla, naravno to je mukotrpan put od samih planova pa do te realizacije. Da, naravno, ideja je proistekla, da budemo iskreni, čim je osnovan klub 2006. godine, brazilski jiu-jitsu klub Mata Leal je bio prvi klub tog sporta u Crnoj Gori, znači brazilski jiu-jitsu nije postojao u Crnoj Gori tada. Mi smo se odlučili na taj potez jer jednostavno obnavljanjem državne nezavisnosti mi smo morali imati klub za koji nastupamo, nismo više mogli da idemo u Beogradu, Zagrebi, da nastupamo za klubove iz okruženja, da posjećujemo samo njihove seminare, nego morali smo imati neku bazu u kojoj ćemo vježbati taj sport. Pokušavali smo već, evo kažem vam, smiješno izgleda kad se kaže 10 godina da se nastoji, da se napravi jedno takmičenje, nekome je to lako, nekome je to ipak malo teže. Mi smo se potrudili da, moram da istaknem da smo imali veliku podršku glavnog rada koji je ustupio tatami za naše takmičenje, takođe dva značajna sponzora, Intersport i Explode Nutrition, koji su obezbijedili nagrade i samim tim učinili atraktivnijim za goste da dođu da nastupaju na Montenegro Openu, znači apsolutne kategorije turnira su bile sponzorisane, to su ukupne kategorije, znači sve ukupni pobjednici. Ko pobjedi u težinskim uzrastima, onda nastupa u apsolutnoj kategoriji da se vidi ko je ukupni pobjednik. Kako ste uopšte privukli takmičare, da li su upravo ta vaša odlaženja na međunarodne takmičenje, seminare, pa ostali ti kontakti i na taj način ste ih privukli da dođu na Montenegro? Da, naravno, više faktora. Prije svega činjenica da smo mi za proteklih 10 godina nastupali na bukvalno svakom regionalnom openu i na većini evropskih takmičenja. I samim tim, kada non stop dolazite kod nekog, zadužili ste ga da dođe kod vas. A došlo je dotle da ovaj dugi niz godina dobijamo pitanje, pa dobro, kad ćete više vi da zovnete nas da dođemo u Crnu Goru, zašto ne napravite takmičenje? Znači, bukvalno uzvraćanje usluga za sve naše posjete, jer to su gostovanja koja su, znači, od Njemačke do Italije i cijeli Balkan koji smo obišli i nastupali. Ljudi su došli, mali žal je ostao što ekipa iz Italije nije uspjela da dođe i imali smo najavu i oni su bili na žrijebnim listama, u poslednjem trenutku se tu nešto iskomplikovalo, mislim da je krivac jedan od njihovih opena koji je poremetio, naravno mi ne možemo da im zamjerimo ništa. Što se tiče druge strane, opet vam kažem, sponzorisane kategorije su značajno uticale da ljudi dođu i obje discipline.
Znači, brazilski jiu-jitsu ima dvije discipline, gi i no gi, odnosno sa kimonom i bez kimona. Zato je trajalo takmičenje cijelog dana, znači od 9 ujutro do 7 uveče. Mislim da smo postavili tu jedan domaći zadatak što se tiče balkanskih takmičenja svim organizatorima. Na 5 borilišta se održavalo takmičenje. Znači, u obje discipline, znači, predstavljen je cijeli sport. Svako ko nije znao o čemu se radi, imao je prilike da vidi i naravno veoma, veoma povoljne takmičarske takse. Znači, uopšte nismo išli na računicu da zaradimo od ovog takmičenja ili tako nešto. Daću vam primjer, na primjer, planiramo nastup 3 naša najbolja takmičara na Berlin Openu u decembru. Tamo, na primjer, takmičarska kotizacija iznosi blizu 200 eura za 2 discipline. Na Montenegro Openu, koji moram da kažem da nije kaskao u organizaciji i uslovima za bilo kojim Openom, kotizacija je bila 30 eura. Znači, na taj način smo uspjeli da privučemo 200 takmičara iz 18 mora. Pomenuo si balkanske organizacije, da bukvalno ste ih sada i prevazišli. Koliko smo daleko od tih evropskih standarda? Pa, moram da vam kažem da velikom upornošću mi imamo pojedince koji su mnogo kvalitetni i dobri, ali, na primjer, mi teško možemo da se mjerimo sa njihovom infrastrukturom, s njihovim uslovima. Mi se trudimo, nastojimo. Nerijetko se desi da naši takmičari pobijede nekoga ko ima mnogo veće ime, ko je favorit, ali u suštini, kada bi se sve to stavilo u jednu istu ravan, na primjer, da ne idemo dalje, Hrvatska je mnogo ispred nas. Oni već imaju jaku infrastrukturu klubova. Svaka balkanska zemlja ima nacionalni savez brazilskog jiu-jitsu, mi dalje nastojimo da izborimo to pravo. Također, već da ne pričamo o, na primjer, prvenstvu Europe u Lisabonu, koje je oborilo sve rekorde i trajalo 4 dana ove godine, znači preko 1500 učesnika. To znači da raste popularnost jiu-jitsu? Popularnost brazilskog jiu-jitsu raste u Evropi, pogotovo u poslednje vrijeme, a radi se o jednom od najpopularnijih borilačkih sportova globalno. Znači, pogotovo Amerika i sama činjenica, na primjer, istaći ću to, da u Japan više nema takmičarsku asocijaciju tradicionalnog jiu-jitsu, koji je, na primjer, kod nas stariji, poznati, ima dužu tradiciju u Crnoj Gori, već cijeli Japan radi brazilski jiu-jitsu. Će vam jasno reći o čemu se tu radi. Znači, bez obzira na taj nacionalni prefiks koji smeta ljudima ponekim, to je ime sporta. Isto kao što postoji talanski boks, kickboks i boks, tako postoje brazilski jiu-jitsu, jiu-jitsu i judo. Veoma slično poređenje koje ovako ja volim da istaknem ljudima, jer često dobijamo ta pitanja. Kako, što, koje su razlike. Neko ko je u tome će vam reći da su velike razlike. Neko sa strane će vam reći, ja, fudbal je fudbal, bilo da je fudbal na pijesku, bilo da je fudbal na velikom terenu, bilo da je mali fudbal. Znači, koliko to može da bude slično, toliko su potpuno drugačija vremena trajanja borbi, drugačija pravila, drugačije tehnike. Sve to ima svoje. Svi domaći takmičani imali su priliku da prvi put nastupe u Crnoj Gori. Kako su oni zadovoljni organizacijom i kakvi su utisci takmičara sa strane? Domaći takmičari, veliki broj njih, prvi put je nastupio u Crnoj Gori. To je ono što ja volim da istaknem. Također, jedan dobar dio njih koji vježba godinama je prvi put nastupio uopšte u brazilskom jiu-jitsu, jer nisu imali prilike i sredstava da idu sa, na primjer, najboljim takmičarima. Znači, ti neki koji su zlatna sredina, koji bi se formirali i napredovali na taj način, nisu imali prilike da idu u Zagreb, u Minhen, u Berlin, u Firencu, nego su prvi put nastupili u Podgorici. Moram ovako kao trener da istaknem, pomalo je to uticalo na njih, na njihov konačni plasman. Po meni, ko je trebao bude u finalu, bio je bronzani, znači malo i treme,
ali u ukupnom plasmanu znate sami da smo bili veoma, veoma efektni i dobro smo prošli. Što se tiče takmičara sa strane, mi smo dobili samo pozitivne kritike što se tiče organizacije, što se tiče satnice, svih uslova. Potrudili smo se da takmičenje bude u gimnaziji Slobodan Škerović, koja je jedna od najuslovnijih sala, da sve bude kako treba, opet ponavljam, 5 borilišta, tako da u svakom slučaju mislim da smo prevazišli sami sebe i nadamo se ako Montenegro Open nastavi da bude tradicionalan turnir, što je naš cilj, barem jedan godišnje da postoji u obje discipline, da će sledeće godine biti mnogo više učesnika i mnogo više gostujućih ekipa. Dakle, ne manjka entuzijazma kod vas, uprkos svom silnom trudu i... Naravno, ako umane entuzijazam i naša volja, onda bojim se da nemamo što tu da radimo. Htio bih da pomenem samo što se tiče ukupnog plasmana domaćih klubova, znači klubova iz Crne Gore, nastupilo su 4 kluba. Prvo mjesto u ukupnom plasmanu je uzeo klub Mataleo, drugo mjesto klub Stara Varoš i treće mjesto Kotor, dok u ukupnom timskom plasmanu, znači svih klubova, A-Force Montenegro, koji čine znači 3 kluba iz Crne Gore, Mataleo, Stara Varoš i Kotor, je osvojio ubedljivo prvo mjesto sa 29 zlata, drugo mjesto Roots iz Makedonije, znači iz timovi Skoplje, Kumanovo, Prilep i Ohrid, dok treće mjesto osvojio BJJ tim iz Bitole, četvrto mjesto Split, peto mjesto Zadar, tako da uspjeli smo da budemo masovni i to nas je ovaj put, da kažem, izvuklo. Sami broj bodova, na primjer, ekipe iz Zadra koje su imale i iz Splita 100% efikasnost, učinkovito sa svojim borcima, vam govori da je riječ o ozbiljnim ekipama koje su samo dovele seniori. Znači, seniori su ozbiljni takmičari od 25 do 35 godina. Znači, nije bilo samo dječije takmičenje kao što ljudi znaju da pomisle, tu nešto dječica se igraju, znači od djece do odraslih bio je zastupljen svaki uzrast. Naravno, prvi put djeca su nastupili takođe u ovom sportu. Eto, po meč 2-3 nije bilo sada tih ogromnih listi za klince, sport je u povoju, ali bih istakao veliku konkurenciju u disciplini plavih pojaseva. To su, da kažem, kako bih njih okarakterisao, to su vojnici, to su regruti, obučeni takmičari. Znači, imali smo liste od po 25 takmičara u jednoj kategoriji i ko je tu izašao kao pobjednik, znači sigurno je kvalitetan i imali smo prilike da vidimo zaista sjajne meče u gimnaziji. Mladene, hvala puno na ovom razgovoru, naravno istrajte u daljim pokušajima da jiu-jitsu zaživi kod nas i da to podignemo na još neki veći nivo, a u vidu televizije 777 uvijek ćete imati podršku. Hvala puno. Poštovani gledalci, toliko u emisiji Na domaćem terenu. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.